Sve češće nam stižu pitanja o metodi Mami Makeover. Šta ona predstavlja i šta se sve tu radi? Mami Makeover, koji u stvari predstavlja nekoliko operacija koje su spojene u jednu, može se uraditi sve što može stati u neka 3 do maksimum 4 sata operativnog rada. Mogu se uraditi grudi, može se uraditi stomak, može se uraditi liposukcija. Kada kažemo grudi, može se uraditi povećanje, podizanje, kombinacija povećanja i podizanja, pa čak u nekim slučajevima može se raditi i redukcija ili smanjivanje grudi. Kada pričamo o stomaku, onda kažemo da se tu može uraditi liposukcija stomaka, ali vrlo često i dermolipektomija ili uklanjanje viška kože donjeg dela stomaka. Slobodno pišite i pitajte ne samo o ovoj temi i o svim ostalim temama, vrlo rado ćemo vam odgovoriti na sva pitanja.